Dobroveče, poštovani gledalci televizije Melos, počinje Zlatiborska hronika. U susret obeležavanju Svetskog dana zdrave hrane, predstavnici Crvenog krsta i Doma zdravlja Čajetina posjetili su vrtić Neven u Šljivovici. Mališani su ovom prilikom odslušali predavanje o značaju zdrave ishrane za rast i razvoj, ali i uzeli učešće u pripremanju zdravih napitaka. Povodom Svetskog dana zdrave hrane koji se obeležava 16. oktobra, Crveni krst Čajetina u saradnji sa patronažnom službom Doma zdravlja u Čajetini posjetit će sve vrtiće na teritoriji opštine sa ciljem da promoviše zdravu hranu i zdrave načine života. Prva radionica održana je u vrtiću u Šljivovici gde su deca imala priliku da učestvuju u pripremi i degustaciji šejkova od voća, mlečnih proizvoda i drugih zdravih namirnica. Radionicama će prisustvovati oko 213 dece i oko 200 učenika drugog razreda osnovne škole Dimitrije Tucović. Veoma je važno da deci još u ranom periodu odrastanja ukažemo na važnost zdrave i redovne ishrane. Pored zdrave i redovne ishrane, važna je fizička aktivnost kako bi preventivno delovali na gojaznost i neke druge bolesti koje mogu nastati u nedostatku neadekvatne ishrane. Zdrava ishrana podrazumeva redovne obroke, pravilan izbor vrste namirnica i način njihove pripreme. A šta je to što naši mališani najviše vole da jedu? Jel voliš ti da ručaš voće? Da. Koja ti je omiljena voćka? Banana. Ja volim zdravu hranu i vitamine. Zato da porastemo veliki i da budemo jaki i snažni. Jabuku, bananu. Koju salatu voliš? Volim paradajz, krastavac. A voće? I voće. Bananu. Naredna nedelja planirano je da se radionice održe u Čajetini, na Zlatiboru, u Mačkatu, Krivoj Reci, Svirogojnu i Rožanstvu, a sve u cilju održavanja kontinuiteta u obeležavanju datuma koji se odnose na razvoj zdravih životnih stilova. U hotelu Palisad na Zlatiboru Savez inženjera rudarstva i geologije Srbije i Jugoslovenski komitet za površinsku eksploataciju organizovali su 11. međunarodnu konferenciju Ugalj i kritični minerali 2023. 11. međunarodna konferencija Ugalj i kritični minerali 2023 održava se na Zlatiboru u hotelu Palisad. Događaju prisustvuje preko 100 učesnika iz 12 zemalja. O značaju konferencije kako na svetskom nivou, tako i za našu zemlju, u smislu rudarstva i geoloških istraživanja, govorio je profesor dr. Vladimir Pavlović, predsjednik naučnog odbora konferencije. Energetska tranzicija naravno sa sobom povlači dve stvari koje su direktno vezane za temu današnje konferencije. Jedna je vezana za redukciju proizvodnje u fosilnim gorivima, a da tu spada i naravno ugalj kao najveći problem za većinu stanovništva. S druge strane, imamo veoma interesantan rad i prezentaciju koleginice iz Italije, koja vodi projekat u Evropskoj uniji vezan za edukaciju. Znači, nije samo pitanje po pitanju rudarstva, po pitanju eksploatacije tih retkih minerala, nije samo u pitanju edukacije u bukvalnom smislu rudarski inženjeri i tako dalje, nego kod celokupnog stanovništva, počevši od osnovne škole, kako se kaže. Ono to kaže, to je težak i dug proces, to ne može da se desi za par godina, ali za desetak godina može da se potpuno promeni slika vezano za to, jer stvarno bez rudarstva je nemoguće danas opstati. Konferenciju je svečano otvorio Ivan Janković, pomoćnik ministra za rudarstvo i energetiku. Tom prilikom je i čestitao organizatorima na uspešnom radu i 25 godina održavanja konferencije. Pozdravio je sve prisutne u ime resornog ministarstva i svoje ime i na početku izneo presek stanja po sektoru rudarstva u Republici Srbiji. Ako se osvrnemo na 2022. godinu, ukupna proizvodnja u sektoru rudarstva je bila 104 miliona tona, od čega najveći deo se odnosi na eksploataciju uglja od negde 35 miliona tona, zatim metaličnih mineralnih sirovina, tj. Rude bakra i zlata, od 32 miliona tona i nafte od 0,8 miliona tona i 0,3 miliona tona ekvivalentno nafte
odnosno gasa kao i ekvivalente nafte i nemetaličnih mineralnih sirovina u količini od 37 miliona tona. U 2023. godini sprovodimo intenzivne aktivnosti na cilju obezbeđivanja rasta proizvodnje pre svega rude metala i tu mislimo na bakar i na zlato i tu očekujemo negde porast proizvodnje preko 20%, što će sigurno uticati na BDP Republike Srbije. 11. međunarodnu konferenciju Ugalji kritični minerali 2023 organizovali su Savez inženjera rudarstva i geologije Republike Srbije, Jugoslovenski komitet za površinsku eksploataciju, Rudarsko-geološki fakultet, Savez rudarskih inženjera Nemačke, Savez inženjera i rudara Republike Srpske. Amatersko pozorište Doma kulture iz Prijepolja predstavilo se čajetinskoj publici predstavom Kraljevski festival. U okviru Dečijeg pozorišnog festivala u Čajetini odigrana je predstava Kraljevski festival Amaterskog pozorišta Doma kulture iz Prijepolja. Predstava je rađena po tekstu poznatog dečijeg pesnika Tode Nikoletića, a u režiji Uroša Mladenovića. Sad smo u suštini oko Dečije nedelje imali, ovo je već, mislim, osmo izvođenje predstave, što je možda njima postalo malo dosadno, ali u suštini nema greške ni u tekstu, ni u čemu, i rado prihvataju svako igranje, naročito putovanja, gostovanja, to je za njih ono neko primusu u svom radu. Komad je satkan od mnogo interesantnih likova u dvorcu Zvrdonija i govori o zanimljivoj atmosferi Kraljevskog festivala, a usput se dotiče i svih tipičnih dvorskih tema, spletke, vlastoljublja, pohlepe, zavisti i ljubavi, koje na kraju pobeđuje. O ljubavi je reč, da je to najveće bogatstvo na svetu, da budemo solidarni prema drugima, da se lepo ponašamo. Ja sam glumila, tako da kažem, maminu mezimicu koja, iako je mezimica, brine za ostale, što se moglo videti na jednoj sceni. Ništa, naša predstava šalje poruku da treba da ne budemo surovi i da ne budemo bezobrazni, već pravedni. Manja je trema i svi smo zadovoljni našom predstavom. Sjajnu glumu pokazalo je 12 mladih glumaca. Dunja Minić, Amar Ređović, Emina Kajević, Neira Kukanjac, Tarik Rovčanin, Tijana Ostojić, Ena Mustajbegović, Nevena Jakovljević, Jakov Simović, Asija Fazlić, Ksenija Pjevac i Nađa Minić. Najmlađa grupa Dečijeg dramskog studija Bistričak predstavila se u Čajetinskom domu kulture predstavom Ružno pače. Adaptaciju i režiju radila je umetnički rukovodilac Bistrička Biljana Zdravković, kostime i scenografiju Mira Stanković, a muziku Nikola Pejović. Na repertoaru Dečijeg pozorišnog festivala u Čajetini našla se i predstava Ružno pače Dečijeg dramskog studija Bistričak. Poznatu Andersonovu bajku adaptirala je i režirala umetnički rukovodilac Biljana Zdravković. Ružno pače je adaptacija bajke Ružno pače, pa adaptacija na adaptaciju, znači prosto onoliko dece koliko imamo, toliko raspišem likova, ili ako ima više likova manje dece, što je retkost, onda nekom igra dva lika ili smanjim, skratim, uglavnom sve su to velike, velike adaptacije, ne bi li svako dete bilo na sceni ravnopravno. Muziku je radio Nikola Pejović iz Užica, sa njim sarađujemo otkad radimo ovaj Dečiji dramski studij u Bistričak nekih 20-ta godina. Mira Stanković je uradila sve što se tiče likovnog dela, znači scenografija i kostimi i rekvizita, sve je to toliko dodalo jednu prelepu dimenziju celoj ovoj predstavi da stvarno saradnja sa Mirom, kažem, od Boga nam je poslata da nam pomogne. Naravno, Dom kulture Čajetina je izašao u susret da se sve napravi što smo tražili, sve što smo zamislili, rekli su može i ostvarili smo na najbolji mogući način, da to bude i praktično, da to se deca ne povrede, da možemo da to negde i čuvamo ovde. Predstava Ružno pače nosi veoma važne poruke za decu o toleranciji, drugarstvu i odrastanju. Malo pače paju pratimo u veoma burnom periodu odrastanja. Posle niza burnih situacija, junak priče shvata da je poseban, jedinstven i važan, baš takav kakav je. Kako ti se svidjela predstava? Pa, odlično. Baš je bilo zanimljivo, pogotovo zato što se Ružno pače pretvorilo u labuda i letelo i baš je mnogo lepo. Baš su se zabavili i smijela.
Lijepo je bilo, mislim. Najviše sam od onog doktora i ono. Dio mi se svidio kad je ružno parče poslala labudi. Prelepa predstava i tu su nam bili dobri i drugari i nekako super su odglumili. Najlepše je bilo kad su bile neke smješta ime, kad je pričalo ušto pače i ovaj doktor mi je bio smješan na početku. Na kraju predstave glumci su nagrađeni gromoglasnim aplauzom svojih vršnjaka koji sa nestrpljenjem očekuju nove predstave u nastavku festivala. Poštovani gledalci, bilo bi ovo sve u Zlatiborskoj hronici. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz program Televizije Melos.